početkom ove godine Narodna biblioteka Pirot zajedno sa bibliotekom Milutin Bojić iz Beograda i još 22 biblioteke u Srbiji prijavila je na konkursu Ministarstva kulture projekat digitalizacije knjiga. Zbog epidemije koronavirusa projekat nije odobren. I pored toga, u Narodnoj biblioteci Pirot odlučili su da ovaj projekat ipak realizuju u praksi uz podršku kolega iz biblioteke Milutin Bojić iz Beograda. Nabavljen je NAS uređaj za biblioteku. Iz biblioteke Milutin Bojić pružili su nam podršku i pomoć oko odabira i programa i softvera koji se tiču obrade knjiga i mi smo u junu započeli ceo taj projekat samostalno. Kolekcija digitalne građe Narodne biblioteke Pirot, znači dostupna je na sajtu digitalna.nbp.org.rs. Mi digitalizaciju građe radimo već duže vremena, možda zadnjih 10 godina, ali eto sada se pružila prilika da svu tu građu stavimo na neke sopstvene servere i da ona bude dostupna našim korisnicima. Digitalna kolekcija knjiga Narodne biblioteke Pirot iz dana u dan sve bogatija. Kolekcije koju mi smo radili u poslednjih 3 meseca ima oko 200 i nešto jedinica zasebnih digitalizovanih, tu je preko 20.000 digitalizovanih strana, imamo monografske i serijske publikacije, od monografskih publikacija su publikacije vezane za istoriju, geografiju Pirota, etnografiju, sport, književnost, narodna pripovedanja, dok od serijskih publikacija, evo izdvojio bih na primjer Pirotski zbornik koji je u poslednje vreme postoji naučni časopis, znači članci u Pirotskom zborniku imaju svoj doj broj, pohranjeni su na srpskom citatnom indeksu. Tu je isto Naš istok, to je novina koja je izlazila u periodu od 1932. do 1936. Bez ikakve registracije troškova, praktično jednim klikom na vašem računaru, tabletu ili mobilnom telefonu možete da dođete do izuzetno značajne građe. Građa je kompjuterski obrađena, digitalizowana, mašinski je čitljiva, što znači da korisnici mogu da tu građu pretražuju po pojmovima i bukvalno u par sekundi da tih 20.000 i više strana teksta koje trenutno imamo pretraže pojam koji ih zanima. Narodna biblioteka Pirot će nastaviti da digitalizuje knjige iz svoje zbirke, a bit će skenirane i digitalizovane i vredne razglednice iz prošlosti Pirota. Adresa preko koje možete pristupiti toj kolekciji je digitalna.nbpi.org.rs.